Dobro večer, ja sam Željana Mehmedika, ovo su Vijesti dana. Mlađan Božović predložen za ministra za ljudska prava i izbjeglice mimo odluka predsjedništva DNS-a. Pokrenuta inicijativa za smjenu vlade kantona Sarajevo i predsjedavajućeg skupštine. Erdogan kritikovao Evropsku uniju zbog izostanka pomoći u borbi sa migracijama. Visoke temperature ugrozile poljoprivredne kulture u BiH, upitan rod pšenice. Savjet ministara Bosne i Hercegovine trebalo bi da bude formiran do kraja mjeseca. Predsjedavajućem savjeta ministara Zoranu Tegelti dostavljen je prijedlog imena ministara i zamjenika ministara iz reda Bošnjaka, te iz reda ostalih, među kojima je Mlađan Božović, koji je predložen za ministra za ljudska prava i izbjeglice mimo odluka predsjedništva DNS-a. Kandidati sada idu na provjeru u Centralnu izbornu komisiju i SIP-u. U kabinetu predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine za BHT1 je potvrđeno da je Mlađan Božović kandidat za ministra za ljudska prava i izbjeglice iz reda ostalih. Potvrdio je to i potpredsjednik DNS-a. Želim da napomenem da je gospodin Božović kandidat DNS-a, a ne nekog pojedinca. Za predsjednika DNS-a Marka Pavića bi, kako je rekao, bilo bitno da je kandidat izabrani predstavnik DNS-a, a ne pojedinac. Ranije Pavić kazao da je predsjedništvo DNS-a imenovalo Draška Aćimovića, a da je Božović kandidat potpredsjednika Nešića, koji je rekao da u parlamentu neće glasati za Aćimovića. Izabrani i imenovani zvaničnici u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine iz SNSD-a nisu željeli komentarisati izbor Božovića za ministra. Predsjednica Republike Srpske ističe da je važno da ovaj entitet ima, kako je rekla, kompakt. Da taj tim može da igra tu utakmicu, dakle na bilo kojem političkom, ekonomskom, svakom drugom terenu u skladu sa svojim ustavnim nadležnostima, da taj tim ima dobre veze sa institucijama Republike Srpske. S obzirom na to da su predsjedavajućim vijeća ministara dostavljena sva imena, predsjedavajući zastupničkog doma kaže da su definisana dva datuma kada je riječ o kompletiranju vijeća ministara Bosne i Hercegovine, 23. ili 30. decembar. Mi smo spremni zakazati hitnu sjednicu za imenovanje vijeća ministara, čim se završe provjere i od mandatara dobijemo prijedlog za imenovanje ministara i zamjenika. Izbor Božovića je poniženje koje je koalicioni SNSD priredio DNS-u, kaže politička analitičarka Tanja Topić. Vi ako postoji još imalo dostojanstva u redovima DNS-a, onda DNS trebalo da istupi iz koalicije, jer ovo je zapravo, samo rekla bih, ukucavanje tog zadnjeg eksera u koalicione odnose. Pitanje je da li će to DNS uraditi, jer mnogo je kalkulacija i straha da bi oni koji sjede u foteljama iz DNS-a mogli da napuste stranku i izaberu fotelje, zaključuje Topić. Nova većina u Skupštini kantona Sarajevo, koju čine SDA, SBB i DF, zvanično je pokrenula inicijativu za smjenu kantonalne vlade i predsjedavajućeg Skupštine Elmedina Konakovića. Kažu, potpisi su obezbjeđeni i ovo će biti svojevrsni test za novu većinu. Zastupnici SDA nisu se pojavili na sjednici Skupštine kantona Sarajevo. Klub je to opravdao preuzetim obavezama, onda je uslijedila inicijativa za smjenu aktualne vlade. Haris Pleho iz Bosa donio je novoj većini u kantonu Sarajevo presudni 18. potpis za smjenu aktualne vlade kantona Sarajevo i predsjedavajuće Skupštine Elmedina Konakovića. Ti potpisi su izvanično predani, s tim da nedostaje potpis zastupnice Jasne Duraković iz SBB-a. Po poslovniku u radu Skupštine bilo je potrebno 12 potpisa, mi smo 18 predali, s tim da kolegica Jasna Duraković je na putu, tako da je ona 19. zastupnik koji će podržati smjenu ove aktualne vlade u kantonu Sarajevo. Sjednica za budžet je najavljena 26. vjerovatno će ova biti netom iza toga. Stranci demokratske akcije žuri se da smini vladu kako bi prikrila kriminal, poručuje predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo Elmedin Konaković. Tvrdi da će poštovati sve administrativne procedure za smjenu. Interesantno je, poručuje Konaković, kako su pojedini zastupnici javili da nisu u Sarajevo, a da su pritom stavili svoj potpis za smjenu vlade. Na kolegiju SDA teško da do kraja ovog mandata može imati većinu, tako da će se te politike vagati. A iz SDP-a poručuju da se upravo zbog izvještaja o stanju u preduzećima Sarajevske šume i poljoprivredno dobro Butmir zastupnici SDA nisu pojavili na sjednici, te tvrdi da inicijativa za smjenu predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo nije adekvatan razlog da se ne prisustvuje sjednici. Trenutni sukob u Skupštini kantona Sarajevo nije sukob stranaka, nego sukob dva koncepta. Koncepta u kojem slobodno možete da ne dođete na sjednicu i koncepta u kojem ćete odgovorno voditi kantonalne firme.
prema ponašanju, izjavama zastupnika, konkretno SBB-a i DF-a, meni se čini da je njima malo čak i neugodno i da ne gledaju baš pozitivno na odluku svojih stranačkih lidera. Odluka je donesena i ona se mora poštovati, poručuju iz SBB-a. Tvrdi da su i ranije upozoravali da se šestorka može raspasti zbog unutrašnjih previranja. A DF je potpis za smjenu vlade i predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo dao zbog nezadovoljstva trenutnim pozicijama u kantonalnoj vladi, ali loše komunikacije. Ako se desi da se novim partnerima, u ovom slučaju sa SDA i SBB-om, ne budu dobro sarađivali, DF će napustiti i tu koaliciju. Proces politički se odvijaju i ono što ja mogu kazati da je nama raditi kao zastupnicima, jer mi smo pod zakletvom. Nisam za bilo kakav bojkot rada, šta god da se desi. Taj konkretan odnos mislim da je malo bio, kako ću to nazvati, dakle, malo poražavajući između vlade i samih zastupnika. Dakle, nismo imali dobru komunikaciju. Ovo je prva sjednica Skupštine kantona Sarajevo nakon što su SDA, SBB i DF potpisali sporazum o zajedničkom učešću na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini, uključujući i kanton Sarajevo. Kako je predviđeno sporazumom, SDA će dobiti poziciju predsjedavajućih Skupštine kantona Sarajevo i 7 ministara u kantonalnoj vladi, dok će 3 ministarstva pripasti SBB-u, a 2 DF-u. Aktuelnog predsjedavajućeg Skupštine kantona Elmedina Konakovića trebao bi zamijeniti Maher Dević ili Mirza Čeliki iz SDA. Sutra je sjednica predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine. Poslanici bi trebalo da usvoje budžet za ovu godinu, nekoliko zakona i ugovora važnih za funkcionisanje zemlje, rekao je predsjedavajući predstavničkog doma Denis Zvizdić. Budžet je ove godine povećan sa 950 na 966 miliona maraka. Ministar financija je pojasnio da se povećanje odnosi na povećanje primanja policajaca, te izrazio žaljenje što budžet nije usvojen na vrijeme. Trpili su svi građani Bosne i Hercegovine i čitava Bosna i Hercegovina zato što nije došlo do već davno do realizacije francuskih sporazuma. Sada imamo situaciju da je postignut dogovor, da imamo koaliciju na nivou Bosne i Hercegovine. Ministarstvo financija, znači tehnički, je završilo proračun za iduću godinu. Mi još uvijek nemamo zahtjeva predsjedništva kao proračunskog korisnika i nije bilo sjednice fiskalnog vijeća koje će utvrditi globalni fiskalni okvir, odnosno okvire proračuna za 2020. godinu. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske razmatraju po hitnom postupku prijedlog budžeta Republike Srpske za 2020. godinu u iznosu od 3,425 milijardi maraka i veći je za 108 miliona u odnosu na rebalans ovogodišnjeg budžeta. Slikom ćemo do Banja Luke, tamo je Mirela Savić koja prati rad entitetskog parlamenta. Narodni poslanici u ovom trenutku raspravljaju o prijedlogu zakona o izmjenama i dopunama zakona o doprinosima po hitnom postupku. Prethodno je završena rasprava o budžetu Republike Srpske za 2020. godinu, koji, kao što smo čuli, iznosi 3,4 milijarde maraka i za 108 miliona maraka je veći u odnosu na rebalans budžeta za ovu godinu. Ministarka Zora Vidović je kazala da je budžet realno ambiciozan, te da Republiku Srpsku u idućoj godini očekuju brojne investicije koje bi trebalo da, prema njenim riječima, povećaju BDP za 3,5%. Čak 70 miliona maraka više izdvojeno je za plate zaposlenih u javnom sektoru. Zadovoljni su prosvjetari, medicinari i radnici u pravosuđu i javnoj upravi. Nisu zadovoljni penzioneri i boračke kategorije, jer oni nisu dobili traženo povećanje mjesečnih primanja. Koalicija za Bosnu i Hercegovinu također uložila je niz amandmana. Između ostalog, oni traže povećanje izdvajanja za povratak u Republiku Srpsku sa 1,5 na 2 miliona. Detaljnije u prilogu. Planirani budžet Republike Srpske za iduću godinu iznosi 3 milijarde i 425 miliona konvertibilnih maraka i za 3,3%, odnosno 108 miliona maraka, je veći od ovogodišnjeg rebalansiranog budžeta, izjavila je ministar financija Zora Vidović. Dodala je da je budžet realno ambiciozan. Na realizaciji ovog budžeta moramo raditi, a šta nam je to što nas je opredijelilo da bude ambiciozan, to je razlog što imamo vrlo izvjesne investicije u narednoj godini. Za poslanike vladajuće većine predloženi budžet je dobar, a za opoziciju je nastavak nedomaćinskog ponašanja vladajuće strukture. Ono što je Republika Srpska se opredijelila u narednom periodu ide u povećanje
plata budžetskih korisnika i da ide i određene strateške reforme i investicije koje će omogućiti nova radna mjesta. Najveći dio novca ide opet u zaplate ljudi u javnom sektoru, ne radi se na realnom sektoru, na poboljšanju uslova i da pomognemo privrednicima da mogu da bolje posluju. Prijedlogom budžeta za narednu godinu nisu zadovoljni predstavnici boračke organizacije i penzioneri. Zamislite, 30.000 ima neki u javnim službama radnika, njima je namijenjeno 70 milijuna, a nama koji nas ima 260 i 6.500 namijenjeno je 40 milijuna. Nekoliko amandmana na predloženi budžet uložili su poslanici koalicije Zajedno za BiH, koji traže da se povećaju planirana sredstva za povratnike u Republiku Srpsku. Tako da ukupna povećanja su negdje oko 610.000, tako da je to zaista minimalno odnosno na ukupni budžet Republike Srpske. Narodna skupština dobila je danas i novi poslanički klub, neformalni klub žena poslanika, u čijem sastavu će biti žene iz svih političkih partija. Ono za što ćemo se svakako zalagati jeste za afirmaciju položaja žena kako u sferi politike, tako i generalno u našem društvu. Iz novog poslaničkog kluba saopšteno je da će do kraja januara sačiniti i predstaviti plan i program svog rada u ovom skupštinskom sazivu. O budžetu Republike Srpske za 2020. godinu narodni poslanici izjašnjavaće se u narednim danima. Ako znamo da vladajuća koalicija sa SNSD-om na čelu ima većinu u Narodnoj skupštini Republike Srpske, nije teško prognozirati ishod. Recimo i to da će početkom iduće sedmice, najverovatnije u ponedeljak ili utorak, kako je saopšteno, biti održana i posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, na kojoj će biti riječi o programu reformi Bosne i Hercegovine. Studio. Za Dnevnik se javila Mirela Savić. Rasprava o budžetu vodi se i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Budžet je značajno uvećan zbog prelaska Federalnog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje na trezorsko poslovanje. Više sredstava planirano je za podsticaje poljoprivrednicima te za raseljena lica izbjeglice. O svemu je više časova raspravljano na sjednici predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, koja će biti nastavljena i sutra. Ukupan budžet Federacije Bosne i Hercegovine za 2020. je veći za 83% u odnosu na prošlu godinu i iznosi 4,95 milijardi maraka. Pripreman je gotovo cijelu ovu godinu i oslikava program socijalno-ekonomskih reformi u Bosni i Hercegovini, ističe federalna ministrica financija. Opredjeljenje je vlade i da se implementira obaveza po zakonu, usvojenom zakonu o PIO-MIO, da se u roku od 2 godine nakon usvajanja tog zakona Zavod za Mio Pio dobije status proračunskog korisnika. To znači da su oni, kao i sva druga ministarstva i institucije, nalaze u proračunu i sa uplatama i sa isplatama. Prijedlogom budžeta planirano je, između ostalog, 50 miliona maraka za implementaciju zakona o demobilisanim borcima i članovima njihovih porodica. Poticaj za poljoprivredu povećan je na 87 miliona, a transferi za raseljena lica i izbjeglice povećani su za ukupno 7 miliona maraka. Zastupnici su uložili brojne amandmane na predloženi budžet. Mi budžet imamo u formi prijedloga u hitnoj proceduri, što onemogućava javnu raspravu i što zapravo svodi samo uzak krug ljudi, dovodi u priliku i mogućnost da se mijenja taj budžet, ta način da se predlažu amandmani. Jasno je da budžet nije razvojni, da ima određeni zamjerki koji ćemo naravno kroz rad i kroz rebalans popravljati. Mi ćemo svakako, kao što sam rekla, sa sve ono što predstavlja program rada vlade za period 19-22, što se odnosi na značajne reforme iz oblasti zdravstvene i socijalne zaštite, podržati, snažno ćemo raditi na tome. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić pozvao je zastupnike da podrže budžet. Ukoliko se budžet Federacije za 2020. godinu izvrši, kako je planirano, javni dug Federacije će se smanjiti za dodatni 372,3 miliona maraka. U ovaj iznos nisu uračunati troškovi kamata koji će u narednoj godini iznositi 116,4 miliona maraka.
kad smo pogledali stavke, kad je u pitanju povećanje stavke za poljoprivredu 18 miliona, kad je u pitanju za stambeno zbrinjavanje mladih 15 miliona, povećanje tranše za zdravstvo na 30 miliona, povećanje tranše za niže organizacije jedinice kantone i općine, naravno da smo prihvatili. Savez za bolju budućnost će svakako podržati ovakav prijedlog budžeta, upravo prvenstveno zbog penzionera, jer sad znate da penzioneri postaju budžetski korisnici. Glasanje o budžetu i ostalim zakonima koji su u vezi s budžetom bit će obavljeno na sutrašnjoj sjednici. Ministar financija i trezora Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda i direktor Evropske investicione banke za Sloveniju, Hrvatsku i Zapadni Balkan Mateo Rivellini potpisali su ugovor o investicionom grantu Evropske unije u iznosu od 19 miliona evra. Ugovor se odnosi na finansiranje projekta na koridoru 5C, finansiranje projekta vodovod i kanalizacija u Republici Srpskoj, te ugovor o finansiranju za projekat mjere zaštite od poplava u Republici Srpskoj. Nova dionica autoceste bit će približno dužine od 2,8 km, a uključit će i 2,4 km tunel Zenica, to je dvocijevni tunel koji će značno skratiti putnu udaljenost, ali i zagađenost na tom prostoru. Sporazum o grantu u ukupnoj vrijednosti od 68 miliona eura. Time je podrška koja je osigurana ispred banke Evropske unije dosegla ukupnu vrijednost od 2,7 milijardi eura do sada. U Ženevi je počeo globalni forum o izbjeglicama. Turski predsjednik je kritikovao Evropsku uniju da Turskoj nije dala još 3 od obećanih 6 milijardi evra pomoći u borbi sa migracijama. Optužio je svjetske sile da im je važnija zaštita naftnih polja nego sirijske djece. Onima koji bježe od rata i progona i traže sigurnost, poručuje generalni sekretar Ujedinjenih nacija, prijeti neprijateljsko političko okruženje, zbog toga je sve nužnije, kaže, realizirati globalni sporazum o izbjeglicama koji je UN usvojio još prošle godine kako bi olakšao teret zemljama koje primaju izbjeglice. U vrijeme kad je pravo na azil ugroženo, kada je toliko vrata zatvoreno za izbjeglice i toliko izbjegličke djece zatvoreno i odvojeno od porodice, moramo ponovo potvrditi njihova prava. Vrijeme je da odustanemo od modela podrške koji prečesto znači stavljanje života izbjeglica na čekanje, tako što su zatvoreni u logore životareći dan po dan. Odgovor na izbjegličku krizu na globalnom nivou je nedovoljan, a teret raspodjele neizbalansiran, upozorava visoki komesar Ujedinjenih nacija za izbjeglice. Podjela odgovornosti je osnova našeg sistema zaštite izbjeglica. One su, nažalost, i vrlo često gurnute u stranu na marginu i zarobljeni u kampovima koji nemaju osnovne uslove za život. Najteži teret izbjegličke krize je na Turskoj, koja je pružila utočište za više od 3 miliona Sirijaca. Za 9 godina na izbjeglice je potrošila 40 milijardi dolara. Turski predsjednik je kritizirao Evropsku uniju da Turskoj nije dala još 3 od obećanih 6 milijardi eura pomoći u zbrinjavanju izbjeglica u toj zemlji. Da djeca koja umiru u Siriji krvare naftu umjesto krvi, svijet bi odmah intervenirao. Dok se ulažu napori u zaštitu naftnih bušotina, ništa nije učinjeno za djecu koja bježe od barelnih bombi. Suočeni s ovim žalosnim scenarijem, bili smo dužni pobrinuti se za njih kad već od međunarodne zajednice nismo dobili potrebnu pomoć. Svijet se, kaže ministar vanjskih poslova Njemačke, ne suočava sa globalnom izbjegličkom krizom, nego sa globalnom krizom solidarnosti. Ovo ne možemo nazvati izbjegličkom krizom jer broj izbjeglica u svijetu je samo simptom duge dublje krize zvane kriza međunarodne kooperacije. Sve više ljudi napušta domove jer mi, međunarodna zajednica, ne pronalazimo rješenja za duge krize i konflikte kao što su oni u Siriji, Afganistanu, Somaliji i drugdje. 71 milion ljudi, procjene su Agencije za izbjeglice Ujedinjenih nacija, prognano je širom svijeta. Njih 25 miliona su u statusu izbjeglica. Francuska policija ispalila je suzavac na demonstrante u Nantu i Parizu tokom protesta protiv planiranih reformi penzionog sistema. Na ulicama širom Francuske je nekoliko stotina hiljada demonstranata koji su izašli na proteste na poziv svih sindikata, dok je štrajk željeznice ušao u 13. dan. Francuski premijer Edouard Philippe ponovio je da je vlada u potpunosti riješena da provede reformu penzija uprkos štrajku saobraćaja od 5. decembra i protesta građana i sindikata.
Pervez Mušaraf, bivši predsjednik Pakistana i vojni vođa, osuđen je na smrt zbog izdaje. Presuda je donesena na osnovu optužbi iz 2013. godine koje se odnose na njegovu suspenziju Ustava 2007. godine da bi uveo vanredno stanje i time produžio predsjednički mandat. Ta mjera je podstakla proteste, a Mušaraf je podnio ostavku 2008. godine. Bio je predsjednik Pakistana od 2001. a na vlast je došao vojnim udarom 1999. godine. Optužno vijeće Županijskog suda u Zagrebu potvrdilo je optužnicu protiv osnivača i bivšeg vlasnika Agrokora Ivice Todorića i još tri osobe da su oštetile taj koncern za 1,25 miliona evra. Njihov advokat je saopštio da bi suđenje moglo početi u februaru. Ivica Todorić je pod istragom od novembra 2017. godine zbog nezakonitog pribavljanja više od milijardu kuna. Nakon što je u novembru 2018. godine iz Velike Britanije izručen Hrvatskoj, Todorić je uz kauciju pušten na slobodu uz zabranu napuštanja Zagreba. Ostanite uz nas, u nastavku dnevnika donosimo i ove sadržaje. Neplaćeni prekovremeni rad najveći je problem radnika u Bosni i Hercegovini. Policija i aktivisti i dalje na ulazu u deponiju Uborak kod Mostara. Komunalni otpad u Srebreniku ne odvozi se već 6 dana. Rudari u Republici Srpskoj obilježavaju svoj dan. Predsjednik Entitetskog sindikata metalske industrije i rudarstva Tane Peulić rekao je da rudari uglavnom rade u teškim uslovima i zatražio od poslodavaca da to poboljšaju i povećaju plate. Naglasio je da je u rudarstvu u Republici Srpskoj zaposleno oko 3200 radnika, te da je u grani metalske industrije i rudarstva prosječna neto plata oko 750 maraka, što je manje od entitetskog prosjeka. Neplaćeni prekovremeni rad najveći je problem radnika u Bosni i Hercegovini. Radnici se žale i na uskraćivanje slobodnih dana i godišnjih odmora. Mobing, koji je dugo godina bio problem broj 1, sada je na 4. mjestu, pokazuje ovogodišnje istraživanje Sindikata radnika trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine. Prekovremeni rad, uskraćivanje slobodnih dana, godišnjeg odmora i pauze, mobing te rad na crno najveći su problemi radnika. Sindikat radnika trgovine i uslužnih djelatnosti BiH ne odustaje od zahtjeva da radnici u dane praznika budu slobodni. Da se nađe neki modalitet, pa da recimo ako od 100, ne znam, trgovačkih objekata u Sarajevu, ne mora svih 100 objekata raditi, nego će ostavit ćemo recimo regionalno ili opštinski da imamo jednu tu prodavnicu, pa će se onda radnici smjenjivati u toj prodavnici, ali će uvijek neki biti na radnom mjestu, a neki će biti slobodni. Uvažavaju li kompanije u Bosni i Hercegovini zakon o radu i da li ga poštuju? Dakle, postoji odluka da je radno vrijeme 40 sati sedmično, kao što to zakon radu nalaže. S te strane, dakle, što se tiče državnih praznika i ostale praznike koje je regulisano da se ne radni, je plaćeno odsustvo radnicima. U 2019. godini Sindikat radnika trgovine i uslužnih djelatnosti dobio je 73,3% svih sudskih slučajeva u korist radnika, što je povećanje od 7,8% u odnosu na prošlu godinu. U BiH još nije potpuno razvijena svijest o poštivanju prava radnika. Postoji već dobar primjer i nekih kompanija ili preduzeća koji vode računa, dakle, o sigurnosti, dakle, i onom što oni radi s aspekta zaštite ljudskih prava. Navode kako rade edukacije zaposlenika o njihovim pravima, a i u kontekstu toga koliko firme imaju, da kažem, nekakvih poteškoća vezanih za povrede ljudskih prava, one primarno su to prava radnika. Iako godinama traje borba da radnici budu slobodni praznikom, u ovoj godini Sindikat trgovine i uslužnih djelatnosti BiH uspio je zatvoriti tržne centre i trgovačke lance za 1. maj i Bajram u Federaciji BiH, a već 25. novembra većina objekata je bila otvorena. Policija i aktivisti i dalje su na ulazu u deponiju Uborak kod Mostara. Svi sastanci aktivista inicijative Jer nas se tiče sa predstavnicima gradske, kantonalne i federalne vlasti propali su jer na sastanke nisu dolazili ministri nego predstavnici ministarstava koji nemaju ovlaštenja da donose odluke. Istraživali smo koji je pravi povod otkazivanja sastanka.
Problem deponije na Uborku Vruća je tema koja neće lako okupiti sve nadležne za pregovarački stol. U inicijativi građana, jer nas se tiče, ističu kako nisu imali prave sugovornike. S druge strane, nisu bili županijski i federalni ministri, već njihovi predstavnici. Nakon dva propala sastanka, treći je otkazan. Pa mi smo dobili obavještenje da dvojica ministara i premijer vlade kantona nisu u mogućnosti da dođu na sastanak, a mi nemamo s kim više razgovarati iz gradske uprave jer oni nisu nadležni. Ministar graditeljstva i prostornog uređenja HNŽ-a Suad Hasandedić nije htio komentirati slučaj, navodeći kako nije u njegovoj nadležnosti, dok je ministar trgovine, turizma i okoliša Ajdin Teletović nedolazak na sastanak opravdao održavanjem sjednice županijske vlade. To je jedini razlog zašto ministri Hasandedić i ja nismo prisustvovali sastanku na inicijativu udruženja jedna se tiče. Premijer HNŽ-a Nevenko Herceg i nekadašnji federalni ministar okoliša i turizma do 2011. ponovio je kako je deponija u nadležnosti tog federalnog ministarstva koje je gradilo deponiju na Uborku. Navodi kako se prije 10 godina na Uborku trebao graditi i prečistač otpadnih voda. Postoji odgovornost na relaciji grad, federalno ministarstvo, odnosno vlada federacije. I to ja znam kao federalni ministar. To sam radio i u Sarajevu, i u Zenici, i u Tuzli, i u Banja Luci, i u Bijeljini. Nije završen Mostar. Zašto nije završen Mostar? Deblokada Uborka bila je i tema sjednice Županijske skupštine. SDP je stava kako građani imaju potpuno pravo zabraniti odlaganje otpada na deponiji bez dozvola, te da je policija u svom postupanju prekoračila ovlasti. Komentirali su i otkazivanje sastanka s građanima. Očekujem od ministra unutrašnjih poslova da u skladu sa načinom koji je primijenio kada su u pitanju građani ode i privede sve ministre na sastanak kako bi se počeo rješavati problem deponije. U inicijativi ističu kako policija još čuva deponiju, a tamo su stalno i njihovi aktivisti. Prije nekoliko dana izjavili su kako su dobili obećanja federalne ministrice okoliša i turizma Edite Đapo kako će deponiju zatvoriti za 10 dana. Ministrica Đapo nije odgovarala ni na naše poruke i pozive. Još nije poznato kada bi trebao biti održan novi sastanak. Čeka se reakcija iz nadležnog federalnog ministarstva okoliša i turizma. Komunalni otpad u Srebreniku ne odvozi se već 6 dana zbog štrajka radnika javnog komunalnog preduzeća 9. septembar. Radnici traže veće plate i bolje uslove rada. Uprava preduzeća nudi djelimično rješavanje zahtjeva na koje radnici ne pristaju, a gradsko vijeće će ovu problematiku razmatrati na tematskoj sjednici zakazanoj za sutra. Radnici traže veće plate najmanje za 200 konvertibilnih maraka uposlenima na terenu, isplatu regresa za 2019. godinu i poboljšanje materijalno-tehničkih uslova rada. Navode da su za poslove koje oni mogu obavljati često angažovane druge osobe. Pošto ovdje imamo deponiju koja je privremena, gdje vozila istresaju pa se vrši pretovar za doboj, nudili se direktorici da oni odrade taj posao subotom i nedjeljom, da oni još nešto zarade na ovu mizernu platu. Ne, naprotiv, angažuje se treće lice koje vrši odvoz smeća, a naši radnici nek gledaju i da i to im postupkom budu poniženi. Moj prijedlog je bio povećanje plate 10%, isplata regresa za ostalog dijela za 2019. Što se tiče dalje zahtjeva njihovih poboljšanja materijalno-tehničkih uslova, preduzeće je u gubitku i nije u mogućnosti ispoštovati taj njihov zahtjev. Na ovaj prijedlog radnici ne pristaju, obraćali su se i gradskim vlastima. Gradonačelnik kaže da odgovornost snosi uprava preduzeća. Tada mislim na VD direktoricu i na članove nadzornog odbora ispred državnog kapitala, koji su više nego evidentno činili radnje i postupke koji idu u korist privatnog kapitala. Radnici na terenu rade za oko 500 maraka plate, a uslovi ne odgovaraju propisanim standardima. Bolji uslovi bi mogli biti mogući, kaže direktorica preduzeća, ukoliko bi takse za komunalne naknade bile povećane, a naplata gradskog parkinga išla u potpunosti preduzeću. O svemu će u srijedu na tematskoj sjednici raspravljati gradsko vijeće. Nadprosječno visoke temperature za ovo doba godine napravile su pometnju u poljoprivredi. Povrće poput salate i luka, čija je berba planirana za rano proljeće, već su spremni za berbu. Loše prognoze stručnjaci imaju i za parcele pod pšenicom.
Najmanju Ljube Maletića iz Semberskog sela Kojčinovac, pšenica posijana u razmaku od samo mjesec dana u dvije različite faze nicanja. Iako ne bi trebalo da bude značajne razlike, visoke temperature za ovo doba godine učinile su svoje. To je ogromna razlika za sadašnju temperaturu. Nije to razlika nikakva ako je to ujednačena temperatura. Nisam neki optimista da je ovo baš povoljno za pšenice, posebno pšenice rane. Kako kaže ovaj poljoprivrednik, sličnu situaciju imao je samo prije 40 godina. 78. 9. to je lično mene koštalo, posio sam na Mjeljdan, sami Mjeljdan, to je 12. oktobar. I dok se ljudi posijali drugi umne pšenica, već nikla bila što kaj naš, do 10 cenata. I tako je išlo vrijeme kako je kojeo i sad toplo, kad je došlo vrijeme u februaru, pada snijeg, polomi je. Zbog nadprosječno visokih temperatura u decembru nije u problemu samo pšenica, nego i ostale kulture. Ove temperature na sve kulture utiču negativno iz razloga što jednostavno nije došlo do prestanka pojave insekata. Znači, to može da napravi problem za proleće i narednu sezonu. Salata, luk, znači kada se inače seju ili rasađuju sade i te kulture su malte ne prispjele sada kad nije bilo vrijeme, kad nisu proizvođači planirali da to prispe. Priroda je zadala konačan udarac poljoprivrednicima koji su ove godine imali dugu listu problema, kaže Boško Radić, jedan od najvećih proizvođača u Semberiji. Najveći problem, sama otkupna cijena i pšenice i soje i kukuruza, sad je problem oko samo plasmana tim bikova, evo neko kao rješenje je se našlo, međutim ne može se reći da su baš ljudi totalno zadovoljni. Stručnjaci kažu da se osim praćenja stanja usjeva malo šta može uraditi. Danak ovakvog vremena osjetit će se tek na proljeće. Nije zaustavljen ciklus razvoja bolesti, tako da to također može da ima visok infekcioni potencijal za narednu sezonu i može da napravi veliki problem. Sigurnost će imati jedino biljke koje se nalaze u staklenicima i plastenicima, čija će proizvodnja biti rentabilnija. Međutim, i tu treba voditi računa o štetočinama. Ova godina bila je najteža u posljednjoj deceniji za umjetničku galeriju Bosne i Hercegovine, ocijenio je na godišnjoj konferenciji direktor ove institucije Strajo Krsmanović. Dodaje da društvo i dalje iskazuje visok stepen nebrige za ono što radi umjetnička galerija Bosne i Hercegovine, koja nema riješen pravni i financijski status. Sve to dešava se uprkos činjenici da čuvaju više od 6.000 umjetničkih djela. Zahvaljujući entuzijazmu zaposlenika, priređene su brojne izložbe, a galerija je ove godine imala oko 6.000 posjetilaca. Muzički centar Pavaroti u Mostaru obilježava 22. godišnjicu postojanja i rada. Ovogodišnji program proslave počeo je masterclass jazz radionicom, čiji je osnovni cilj stvaranje edukativnih preduslova za kvalitetniju jazz scenu u gradu. Masterclass jazz radionicu vodili su najbolji BH muzičari, a metoda rada zasniva se na upoznavanju polaznika sa historijom jazza i razgovoru o najznačajnijim jazz muzičarima. Polaznicima je omogućena i edukacija o osnovama jazz harmonije i ritmova na bubnjevima. Jednostavno, jazza nema dovoljno u Mostaru. Sigurno da jazz spada u gradske, urbane muzike. Tamo je nastao, tamo se i dešava, tamo je njegova scena. I grad od 120.000 stanovnika bi trebao imati, znači, puno bolju jazz scenu. Muzički centar Pavaroti otvoren je 1997. godine s ciljem da se napravi muzički centar u postratnoj Bosni i Hercegovini u cilju pomoći ljudima, posebno mladima. Od osnivanja centar nudi obrazovne i kreativne aktivnosti za djecu i mlade. Pavaroti centar je igrao važnu ulogu i dan danas igra važnu ulogu u odgoju mladih ljudi, djece posebno, a također je i pružao dugo godina i usluge muzičke terapije, kliničke muzičke terapije, kroz koje je prošao veliki broj traumatizirane djece sa posebnim potrebama mladih ljudi. Jazz radionica samo je jedan u nizu događaja koji će biti organizirani u okviru ove proslave. Planirane su projekcije animiranog filma koje će trajati do 21. decembra. U petak će biti upriličena centralna manifestacija gdje će biti predstavljena izložba učeničkih radova, da niko ne bude izostavljen, svako dijete je važno.
Tradicionalni svečani koncert Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine povodom Katoličkog Božića održan je u Domu oružanih snaga u Sarajevu. Koncertu su prisustvovali predstavnici političkog, vojnog, vjerskog, kulturnog i privrednog života kao i predstavnici međunarodnih organizacija i diplomatskog kora. U bogatom muzičkom programu glavni akteri bili su Vojni orkestar oružanih snaga Bosne i Hercegovine sa gostima koji su izveli božićne kompozicije domaćih i svjetskih kompozitora. Toliko i u Dnevniku uz podsjećanje na vijesti koje su obilježile dan lijep osa. Mlađen Božović predložen za ministra za ljudska prava i izbjeglice mimo odluka predsjedništva DNS-a. Pokrenuta inicijativa za smjenu vlade kantona Sarajevo i predsjedavajućeg skupštine. Erdogan kritikovao Evropsku uniju zbog izostanka pomoći u borbi sa migracijama. Visoke temperature ugrozile poljoprivredne kulture u BiH, upitan rod pšenice.